Gledajte, jutro na studiju B idemo sada do ulice neobičnog imena, ali je to neobično ime posljedica jedne od revolucija koje smo ovdje imali posle jednog od bombardovanja Beograda. Ulica se zove Crveno barjače i nalazi se u naselju Bele vode. I uprkos tom deminutivu u nazivu, nije mala ulica i nije jednostavna za održavanje. Zato dobija šta sve tačno novo, kaže naša Jovana Bratić u razgovoru sa predsjednikom opštine Čukarica Srđanom Kolarićem. Jovana? Upravo sam ja, Sanja, sa ljudima iz Čukarice pričala o etimologiji imena Crveno barjače, da li je Crveno, da li je Carevo i kako je nastala, ali saznala sam. Međutim, to nije tema. Tema je rekonstrukcija ulice. Evo, kao što možete da vidite, mašine su tu, radovi su u toku. A šta se konkretno radi, saznajemo od predsjednika opštine Čukarica, Srđana Kolarića. Dobro jutro vam želim. I evo, prvi asfaltni sloj je skinut. Šta je dalje u planu? Da, evo, na Čukarici su radovi u punom jeku. Već mjesec dana izvodimo radove na teritoriji cele opštine Čukarica. Trenutno se nalazimo u naselju Bele vode, ulica Crveno barjače, dužina 500 metara, izdvojeno je negdje oko 16,5 miliona dinara. Ovdje menjamo, znači, asfalt, također kompletna rekonstrukcija šahti i slivnika. Prvo nam je bitno da uredimo ovu ulicu zato što je ovo jedna od najprometnijih ulica na Belim vodama, a u isto vrijeme nalazi se pored škole, osnovne škole Miroslav Antić. Znači, imat ćemo bolji kvalitet asfalta, imat ćemo veću bezbednost, što nam je vrlo bitno. Mi smo u prethodnom periodu radili još nekoliko ulica u ovom naselju Bele vode, nastavljamo i dalje. Također i u drugim delovima naše opštine trenutno se izvode radovi na Julinom brdu, 1000 metara rekonstrukcije ulice Spasića i Mašare. Sve su to radovi koji su na zahtjev naših sugrađana, koji su nam rekli šta im je najbitnije, tako da evo nastavljamo i dalje sa radovima. Rekli ste mi da će uporedo sa zamenom asfaltnog sloja biti i zamena slivnika? Biće, da, rekonstrukcija slivnika, šahtova, znači da bude onako po standardima kako i treba, da ljudi na najbezbedniji način mogu prolaziti ovom ulicom. Vi podjednako brinete o stanovnicima Čukarice iz centra i sa periferije? Da, opština je odvojila ove godine 25 miliona dinara iz svog budžeta da bismo uredili ulice baš u rubnim delovima gdje je potrebno, što je u nadležnosti opštine, jer nam je bitno da kvalitet života bude koliko toliko sličan, približno isti i u rubnim naseljima i u centralnom delu. To veliki infrastrukturni projekti pred vama? Pa mi sad upravo radimo rekonstrukciju Doma zdravlja u Železniku, također pripremamo se za izgradnju fizikulturne sale u Rušnju i u Sremčici i također rekonstrukcija mesne zajednice u Rušnju. Znači, to su neki projekti koji su potrebni da se urade ove godine. Normalno, to ne možemo sve sami. Zajedno sa gradom Beogradom, javnim komunalnim preduzećima, zajedno smo napravili plan i program i ove godine ćemo to i realizovati. A šta je sa najdužim stepenicama u gradu? Najduže stepenice u gradu su rekonstruisane. To je stepenice koje spajaju Čukaričku padinu i Banovo brdo. Međutim, mi smo ove godine uradimo još jedno stepenište. To je na Julinom brdu, jedno stepenište koje je dugačko 150 metara, koje spaja ulicu Marine Veličković i Julino brdo. Pa često šetate među sugrađanima i osluškujete njihove potrebe? Nisam vas čuo. Nismo se čuli mašine. Koliko su vam bitne potrebe stanovnika Čukarice? Koliko često šetate i razgovarate? Da, mi imamo stalnu komunikaciju sa našim sugrađanima. Ja dva puta nedeljno primam građane, dobijemo od njih i zahteve i primedbe i normalno gledamo da izađemo u susret svakome, da pomognemo koliko možemo. Ono što nije u nadležnosti općine, da ih uputimo na institucije grada i republike da bi mogli ljudi završiti svoje poslove. Za kraj recite, kada je planiran završetak radova u ulici? Ovo će biti za nekoliko dana završeno. Kao što vidite, ovdje su mašine, radi se dužinom cele ulice i za par dana će biti završena rekonstrukcija ove ulice. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Eto, kraj radova je za par dana, a mi ostajemo u ovoj ulici jer se u njoj nalazi jedna osnovna škola, jer danas je probni prijemni ispit, a vidjet ćete o čemu se radi uskoro. Sanja. Hvala mnogo.